bilo ispred škotske sedmice, ispred Johna McGina. Nije sviran prekršaj Guardiola, zaboravimo to. Ide Hrvatska u novi napad, Kovačić, Kovačić za Perišića. Brozović. Vlašić, Juranović, Modrić. Tri igrača su bila na liniji dodavanja prema Vlašiću. Juranović. Vida. Guardiol. Kovačić, Brozović, plete Hrvatska svoju mrežu. Modrić, Juranović, Juranović i Robertson. Modrić, Modrić za Guardiola. Dobra, ostaje lopta tamo. I Kovačić, Kovačić daje za Modrića, Modrić! Nema potrebe da se Maršal ljuti, barem ne na sebe, jer nije...